Pirotski Radnički danas je počeo pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije. Prozivci igrača koji je obavio trener Nikola Puoča prisustvovalo je 20 igrača. Predsednik Bratislav Ćirić predočio je ciljeve pred nastavak sezone, a zanimalo nas je i kakva je situacija sa pregovorima o eventualnom novom modelu finansiranja kluba. Mi smo shvatili ciljeve, opstanak u ligi u gornjem delu tabele je imperativ. Nadam se da ćemo nadoknaditi ono što smo propustili u polusezoni, da nećemo praviti više takve izlete i greške i da ćemo jednostavno zadržati rejting kluba i ostati u ovoj ligi. Što se tiče financije, početak je godine, videli ste kroz budžet, svi to pratite, opredeljena su određena sredstva fudbalskom klubu Radnički. Ja se ovom prilikom i zahvaljujem gradskoj upravi i odbornicima što su usvojili taj budžet. U ovom delu prvenstva ne očekujem probleme što se tiče finansiranja, a ono što su najavljivali da se vode razgovori oko eventualnog nekog sistemskog rešenja i održivog rešenja za finansiranje kluba, ti razgovori su još u toku, još uvek nije sve gotovo, tako da o detaljima ćemo nekad kasnije. Prvi prozivci iz opravdanih razloga nisu prisustvovali Đorđijevski, Milošević i Milenković. Oni će se do srede priključiti ekipi. Tu su tri nova igrača. Imamo tri nova imena. Doveli smo Ivana Dokića iz Spartaka iz Subotice, na pozajmici narednih 6 meseci Bojan Vlaović dolazi iz Metalca i sa nama će početi rad Andreja Postolović, igrač Radničkog iz Niša, to mu je posljednji klub, inače koji je ponikao ovde u Radničkom iz Pirota, tako da očekujem i sa njim da se postigne dogovor i da postane naš član. Priključili smo takođe 4 igrača iz omladinske škole koji će u nekom određenom periodu biti sa nama, da vidimo koliko na njih možemo da računamo u ovom bližem vremenskom periodu. Ostali igrači koji nisu bili na današnjem treningu mogu da traže nove klubove, među njima su i golmani Šuljagić i Ilić. Uprava kluba u saradnji sa stručnim štabom intenzivno traga za pojačanjima. Očekujemo u narednom periodu svakako da angažujemo nekoliko igrača koji će doneti i kvalitet, a i pojačati konkurenciju u postojećem igračnom kadru. U kojim pozicijama možete ubrati ove? Golman sigurno, centralni bek, jedan zadnji vezni, centralni napadač i krilni napadač. U stručnom štabu nema promjena. Beli će se za nastavak prvenstva pripremati u Pirotu. Do sada je dogovoreno i 5 trening utakmica. Prva je 23. januara sa Dubočicom u Leskovcu. Naredni protivnici su Jagodina, Budućnost iz Popovca, Sinđelić iz Niša i Timok iz Zaječara, a termini će biti naknadno određeni. Prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije počinje 20. februara, a Radnički u prvom kolu igra u Kraljevu sa ekipom Sloge.